Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas zakon o privremenom registru državljana Srbije od 16 do 29 godina, na osnovu koga će mladima ovog uzrasta biti uplaćeno po 5.000 dinara pomoći. Ova pomoć mladima će, kako je najavljeno, početi da se isplaćuje 16. decembra. Također poslanici su izglasali predlog zakona o dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji predviđa da se penzije za novembar uvećaju za 9%. Skupština Srbije usvojila je i predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Vlade Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija od 11. septembra ove godine u iznosu od 1 milijardu američkih dolara, kao i o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu od 80 miliona evra, osiguranog kod China Export and Credit Insurance za finansiranje uklanjanja starog mosta na Savi i izgradnju novog čeličnog lučnog mosta. Poslanici su usvojili predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Nemačke razvojne banke i Republike Srbije za program vodosnabdevanje i prečišćavanje otpadnih voda u nekim opštinama u Srbiji, a zajam za ovaj program iznosi 70 miliona evra.